Dobro veče, počinju vesti. Pilot malog aviona stradao je prilikom pada letelice u Batajnici oko podneva. Vatrogasci su ugasili požar koji je tom prilikom nastao, a uviđaj je u toku. Rukovodilac letenja na sportskom aerodromu 13. maj Boško Todorović rekao je da je vodio taj let i potvrdio da je izgubio kontakt sa pilotom. Dodao je da se pretpostavlja da je uzrok pada aviona otkaz na komandama. U Birou za saradnju s medijima rečeno je da su policijske ekipe bile na terenu, uključujući i helikoptersku jedinicu MUP-a, kao i da su vatrogasci ugasili požar na letelici. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić primio je danas mlade sportiste sa Kosova i Metohije iz Republike Srpske i dijaspore u Palati Srbija i poručio im da sanjaju velike snove, jer, kako je rekao, samo tako mogu da ostvare velike stvari. On je učesnicima kampa Srbija te zove 2023, koji, kako je naveo, već četvrtu godinu zaredom dolaze iz SAD-a, Zapadne Evrope, Severne Makedonije, Crne Gore, Albanije, Hrvatske, Republike Srpske, zahvalio što dolaze u Beograd i pokazuju toliko ljubav prema Srbiji. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić saopštio je da je sa specijalnim izaslanikom Velike Britanije za Zapadni Balkan Stuartom Pitchom imao ozbiljan i sadržajan razgovor i da se odnosio na situaciju na Kosovu i Metohiji kao i u celom regionu. Ozbiljan i sadržajan razgovor sa Lordom Stuartom Pitchom. Razgovarali smo o situaciji na Kosovu i Metohiji kao i u celom regionu. Također saglasili smo se da je potrebno da Srbija i Velika Britanija ulože više napora u razvoj naših ekonomskih i sveukupnih političkih odnosa, naveo je Vučić na Instagramu. Opština Stara Pazova već treću godinu uspešno učestvuje u programu Čista energija i energetska efikasnost za građane u Srbiji, namenjen uštedi energije u domaćinstvima. Ove godine za tu namenu opština je iz budžeta izdvojila 20 miliona dinara, a Ministarstvo rudarstva i energetike učestvuje sa dodatnih 20 miliona. Prethodne godine smo na taj način pomogli 490 domaćinstava na teritoriji opštine, tako da verujem da će i kroz ovaj program biti isto tako veliki broj domaćinstava, istakla je Marina Savić, zamenik predsjednika opštine. Građani će moći kroz javni poziv da smanje potrošnju energije u svom domaćinstvu tako što će zameniti vrat i prozore, popraviti izolaciju, ugraditi efikasnije kotlove ili solarne panele, a država i lokalna samouprava pokrivaju do 50% troškova investicije domaćinstava. Kako je ovo već treći put da opština Stara Pazova učestvuje u pomenutom programu, ministarstvo je uvidelo uspešnost iste i uputilo posebne pohvale. Mi smo dobili pohvalu ministarstva zbog činjenice da smo izuzetno efikasno odradili prva dva programa, te da smo sproveli sve mere onako kako je bilo propisano javnim pozivom i pravilnikom i imali smo, što je naravno jako bitno, veliki broj domaćinstava, jer je opština Stara Pazova u rangu gradova dobila subvencije. Više od naše opštine ove godine dobio je samo grad Čačak, dok je Staropazovačka opština u rangu Niša, Novog Sada, Beograda. I upravo to govori koliko je veliko interesovanje građana za ovakvu vrstu subvencija, dodala je Marina Savić. I dok je ranijih godina postojao spisak preduzeća koje pružaju usluge energetske efikasnosti, dobitnici sredstava ove godine mogu predložiti firmu koja bi im izolovala kuću, ugradila novu stolariju ili dobavila solarne panele, a konkurs za privredne subjekte biće otvoren tokom čitave godine. Sa druge strane, već početkom septembra očekuju se i prvi javni pozivi za građane. Prijava dece mlađe od 16 godina za novčanu pomoć države od 10.000 dinara počeće 20. avgusta i trajeće do 20. septembra, izjavio je danas potpredsjednik vlade i ministar financija Siniša Mali. On je kazao da će ovu finansijsku pomoć države koja počinje za 10 dana i na koju će imati pravo i deca koja nisu dobila pomoć za mlade, odnosno ona rođena posle 21. novembra 2006. godine, biti isplaćena do 25. septembra, odnosno najkasnije do 1. oktobra. Zbog radova na vodovodnoj mreži sutra u Staroj Pazovi u periodu od 8 do 14 časova bez vode će ostati potrošači u Svetosavskoj ulici i to na neparnoj strani od Zmaj Jovine do ulice Jovana Popovića, zatim Zmaj Jovina ulica do ulice Branka Radičevića i deo Partizanske ulice.
Kako EPS najavljuje, sutra u periodu od 8.30 do 14 časova bez struje će ostati potrošači u Belegišu i to u sledećim ulicama. Braće Trninić, Pere Radinovića, Dušana Gradića, braće Vlašić, Srete Radinovića, Zdravka Kostića, Sanje Marinković, Srete Adamovića, Kralja Petra od brojeva 54-49 do kraja ulice, Vere Miščević, Steve Petrovića, Svetozara Miletića, Vuka Karadžića od sredine ulice do kraja iste. U subotu 12. avgusta planirano je isključenje električne energije celog naselja Krnjaševci u periodu od 8 do 12 časova. U petak jutro sveže, tokom dana pretežno sunčano, samo u brdsko-planinskim predelima uz promenljivu oblačnost, tek ponegde se očekuje kratkotrajna kiša ili lokalni pljusak sa grmljavinom. Najniža temperatura od 11 do 15, a najviše od 25 do 28 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.